Dobro jutro. Predmet broj IT-94-1A, tužitelj protiv Duška Tadića. Mr. Tadić, can you hear? Gospodine Tadić, da li me čujete? Sada? Da li me čujete? Are we in communication now? Da li se sada čujemo? Za potrebe zapisnika. Sekretar je najavio predmet i žalbeno vijeće formalno bilježi da se gospodin Tadić, žalilac, nalazi danas u sudu. Pretpostavljam da se strane nalaze u istom sastavu kao i ranije. A možda bi bilo korisno da to još i potvrdimo. Gospodine Klegg, pretpostavljam da se vi i dalje ovdje nalazite u svojstvu zastupnika gospodina Tadića, a gospodin Livingston sa vama. Odgovor, tako je. Sudac, gospodine Japa, pretpostavljam da vi i dalje zastupate tužilaštvo u svim žalbama, a sa vama i gospođa Hollis. Odgovor, da. Sudac, a s vama su i gospodin Fenrik, gospodin Keegan i gospođica Sutherland. Odgovor, tako je. Žalbeno vijeće na osnovu naloga o rasporedu kojeg je vijeće izdalo 2. jula 1999. danas izriče presudu u ovom predmetu. Žalbeno vijeće ovog međunarodnog suda sada će donijeti svoju presudu. Kao što će biti objašnjeno, ova presuda odnosi se na 2 od 3 žalbe podnesene vijeću. Ali na početku jedno objašnjenje. Žalbeno vijeće zasjeda u odsustvu jednog od svojih članova. Sudije nije to navija. Zbog izuzetnih okolnosti, on ne može prisustvovati današnjoj raspravi. Predsjednik je svojim nalogom od 2. jula 1999. o kojem su obavješene strane, ovlastio žalbeno vijeće da izrekne presudu u njegovom odsustvu. Kopije presude, koja je u pismenom obliku, sekretar će staviti na raspolaganje stranama pred kraj ove rasprave. U skladu sa praksom Međunarodnog suda, ja neću čitati tekst presude, osim operativnog stava. Osim što ću pročitati taj stav, ograničit ću se na uvodne napomene. Žalbeno vijeće pred sobom ima 3 žalbe u ovom predmetu. Do njih je došlo na sljedeći način.
Optuženi Duško Tadić bio je optužen za 34 krivična djela iz nadležnosti Međunarodnog suda. Na svom prvom pojavljivanju pred pretresnim vijećem 26. aprila 1995. izjasnio se da nije kriv po svim tačkama optužnice. Tri tačke kasnije su povučene na suđenju. Od preostale 31 tačke, pretresno vijeće proglasilo je optuženog krivim po 9 tačaka, djelomično krivim po 2 tačke, a za 20 tačaka zaključilo je da nije kriv. Presuda je izrečena 7. maja 1997. a s njom povezana presuda o kazni izrečena je 14. jula 1997. I gospodin Tadić i tužilac podnijeli su žalbe na različite aspekte presude pretresnog vijeća. Osim toga, žalilac se žali i na presudu o kazni. Otuda i tri žalbe. Mnogo vremena potrošeno je na postupak u vezi sa zahtjevom žalioca da mu se dopusti uvrštavanje dodatnih dokaza. Glavni zahtjev kojim je predloženo da se pozove više od 80 novih svjedoka podnešen je 6. oktobra 1997. Nakon toga poduzet je niz koraka i o ovom zahtjevu odlučeno je 15. oktobra 1998. Dva dalja zahtjeva žalioca za dopuštenje za uvrštenje dodatnih dokaza podnesena su 8. januara i 19. aprila 1999. Oni su riješeni 25. januara i 19. aprila 1999. tim redom. Usmene argumente o tri žalbe žalbeno vijeće saslušalo je od 19. do 21. aprila 1999. Dana 21. aprila 1999. žalbeno vijeće povuklo se na vijećanje. Iz razloga koji će biti izloženi, presuda o žalbi na kaznu bit će donešena kasnije. Ova presuda odnosi se na žaliočevu žalbu na presudu i na tužiočevu protiv žalbu na presudu. Što se tiče ove dvije žalbe, učinit ću tri stvari. Prvo, objasnit ću tekst presude žalbenog vijeća. Drugo, iznijet ću sažetak nalaza žalbenog vijeća. I konačno, pročitat ću dispozitiv presude žalbenog vijeća. Želim naglasiti da je presuda izložena u tekstu koji će se podijeliti. Ova izjava nije presuda žalbenog vijeća, osim dispozitiva presude koji ću pročitati. Možda bih trebao reći nešto o strukturi presude. Današnja presuda podijeljena je u 8 odjeljaka. U prvom odjeljku iznosi se proceduralni kontekst žalbi, kao i odgovarajuće osnove za žalbu sa traženim pravnim lijekovima. U odjeljcima 2 i 3 razmatraju se prva i treća osnova za žalbu žalioca tim redom.
molbi za dopunu žaliočeve obavijesti o žalbi, kako bi se uključila i druga osnova za žalbu, koja se tiče ponašanja prethodnog branioca, žalbeno vijeće nije udovoljilo i ona se ne spominje u presudi. U odjeljcima od 4 do 8 razmatraju se pet osnova za žalbu tužioca. Sada ću ukratko izložiti odjeljke presude žalbenog vijeća. Prvo, žalba žalioca na presudu. Postoje dvije osnove za žalbu. Prva osnova glasi: žaliočevo pravo na pravično suđenje bilo je ugroženo, jer optužba i odbrana nisu bile u ravnopravnom položaju. Zbog prevladavajućih okolnosti u kojima je održano suđenje. Kao što je ranije spomenuto, druga osnova za žalbu ne razmatra se. Treća osnova za žalbu glasi: pretresno vijeće pogriješilo je u paragrafu 397 presude kad je odlučilo da se uvjerilo van razumne sumnje da je žalilac kriv za ubistva dvojice muškaraca. Kad je riječ o traženim pravnim lijekovima, oni su sljedeći. Prvo, da se odluka pretresnog vijeća da je žalilac kriv za dokazana mu krivična djela poništi. Drugo, da se naloži ponovno suđenje žaliocu. Treće, alternativno pravnom lijeku koji se traži pod prvim i drugim paragrafom, da se odluka pretresnog vijeća u paragrafu 397 presude da je žalilac kriv za ubistvo dvojice muškaraca preinači. Četvrto, da se kazna žaliocu preispita u svjetlu pravnog lijeka koji se traži u stavu 3. Prelazim sada na tužiočevu protiv žalbu na presudu. Postoji pet osnova za žalbu. One glase: prvo, većina pretresnog vijeća pogriješila je kada je odlučila da žrtve dijela pripisanih optuženom u trećem dijelu presude, znači presude pretresnog vijeća, ne uživaju zaštitu režima teških povreda ženevskih konvencija od 12. avgusta 1949. priznatih članom 2 statuta Međunarodnog krivičnog suda. Drugo, pretresno vijeće pogriješilo je kada je odlučilo da se ne može na osnovu predočenih dokaza uvjeriti van razumne sumnje da je optuženi na bilo koji način učestvovao u ubistvima bilo kojeg od petorice muškaraca iz sela Jaskići, za šta ga se tereti u tačkama 29, 30 i 31 optužnice. Treće, pretresno vijeće pogriješilo je kada je zaključilo da optužba mora, da bi se optuženog proglasilo krivim za zločin protiv čovječnosti, dokazati van razumne sumnje da optuženi ne samo da je formirao namjeru da počini krivično djelo u osnovu, nego je i znao za kontekst rasprostranjenog ili sistematskog napada na civilno stanovništvo i da djelo nije preduzeto iz čisto ličnih motiva nepovezanih sa oružanim sukobom. Četvrto, pretresno vijeće pogriješilo je kad je zaključilo da je diskriminatorna namjera element svih zločina protiv čovječnosti prema članu 5 statuta Međunarodnog suda. Peto,
Većina pretresnog vijeća pogriješila je u svojoj odluci od 27. novembra 1996. kad je odbacila zahtjev optužbe za dostavu izjava svjedoka odbrane. Na osnovu prve, druge i treće osnove za svoju protivžalbu, optužba je zatražila da se presuda pretresnog vijeća na odgovarajući način preinači. Nikakav pravni lijek nije tražen po četvrtoj i petoj osnovi, no obje su se strane složile da ove osnove potiču pitanja dovoljno važna da bi se opravdalo donošenje odluke o njima. Sada ću ukratko iznijeti zaključke žalbenog vijeća. Počet ću sa žalbom žalioca na presudu. Što se tiče prve osnove, žalbeno vijeće odbacuje tvrdnju žalioca da je njegovo pravo na pravično suđenje bilo ugroženo. Što se tiče druge osnove, kao što je već spomenuto, ona se ne razmatra. Što se tiče treće osnove, žalbeno vijeće smatra da pretresno vijeće nije pogriješilo kada je zaključilo da se uvjerilo van razumne sumnje da je žalilac kriv za ubojstvo dvojice muškaraca. A sada ću preći na tužiočevu protivžalbu. Što se tiče prve osnove, žalbeno vijeće smatra da je postojao međunarodni oružani sukob i da je stoga režim teških povreda ženevskih konvencija primjenjiv. Žalbeno vijeće također zaključuje da su žrtve bile zaštićene osobe prema Ženevskoj konvenciji o zaštiti civila za vrijeme rata. Optuženi se prema tome proglašava krivim po tačkama po kojima ga je pretresno vijeće oslobodilo samo na osnovu svog suprotnog nalaza. Što se tiče druge osnove, žalbeno vijeće smatra da je pretresno vijeće pogriješilo kad je zaključilo da se na osnovu predočenih dokaza ne može uvjeriti van razumne sumnje da je optuženi na bilo koji način učestvovao u ubojstvu petorice muškaraca iz sela Jaskići. Po mišljenju žalbenog vijeća, pretresno vijeće pogriješilo je i kod doktrine zajedničke nakane. Što se tiče treće osnove, žalbeno vijeće smatra da djelo počinjeno iz čisto ličnih motiva može predstavljati zločin protiv čovječnosti. Što se tiče četvrte osnove, žalbeno vijeće smatra da diskriminatorna namjera nije uslov za sve zločine protiv čovječnosti, nego samo za zločine protiv čovječnosti koji se odnose na progon. Što se tiče pete osnove, žalbeno vijeće smatra da pretresno vijeće može, u zavisnosti od uslova u predmetu kojim se bavi, naložiti objelodanjivanje izjave svjedoka odbrane nakon glavnog ispitivanja tog svjedoka. Sada smo došli do žaliočeve žalbe na presudu o kazni. Kao što se vidi iz presude žalbenog vijeća, izricanje kazne za tačke po kojima je žalilac oslobođen optužbi na suđenju, ali po kojima je sada proglašen krivim, odlaže se za izdvojenu fazu izricanja kazne. Imajući to u vidu, žalba žalioca na presudu o kazni bit će riješena kad se donese odluka o kazni za te tačke optužnice. Sada ću pročitati operativni paragraf presude žalbenog vijeća. On glasi:
Iz gore navedenih razloga, žalbeno vijeće jednoglasno. Prvo, odbija prvu osnovu žalbe žalioca na presudu. Drugo, odbija treću osnovu žalbe žalioca na presudu. Treće, odlaže odluku o žalbi žalioca na kaznu. Sve dok se ne završi daljnji postupak o odmjeravanju kazne, opisan u podparagrafu 6 ovog dispozitiva. Četvrto, usvaja prvu osnovu tužiočeve protiv žalbe. Preinačuje presudu pretresnog vijeća u tom dijelu i proglašava žalioca krivim po tačkama 8, 9, 12, 15, 21 i 32 optužnice. Peto, usvaja drugu osnovu tužiočeve protiv žalbe. Preinačuje presudu pretresnog vijeća u tom dijelu i proglašava žalioca krivim po tačkama 29, 30 i 31 optužnice. Šesto, odlaže izricanje kazne po tačkama spomenutim u podparagrafima 4 i 5 za dalju fazu postupka o odmjeravanju kazne. Sedmo, smatra da dijelo počinjeno iz čisto ličnih motiva počinioca može predstavljati zločin protiv čovječnosti unutar značenja člana 5 Statuta Međunarodnog suda koji se odnosi na takve zločine. Osmo, nalazi da je pretresno vijeće pogriješilo zaključivši da svi zločini protiv čovječnosti zahtijevaju diskriminatornu namjeru i smatra da je takva namjera neophodni pravni sastavni dio tog krivičnog dijela samo u odnosu na one zločine za koje se to izričito traži, to jest za vrstu krivičnih dijela progona spomenutih u članu 5H Statuta Međunarodnog suda. Deveto, smatra da pretresno vijeće može, u zavisnosti od okolnosti u predmetu koji razmatra, naložiti objelodanjivanje izjava svjedoka odbrane nakon glavnog ispitivanja tog svjedoka. Sastavljeno na engleskom i francuskom, s tim da se engleski tekst smatra mjerodavnim. Zatim slijede potpisi petoro članova žalbenog vijeća, datirano 15. jula 1999. u Hagu, Holandija. Sudija Nieto Navija ovoj presudi prilaže izjavu. Sudija Shahabuddin ovoj presudi prilaže izdvojeno mišljenje. Ovime završava zadnji dio presude. A sada molim sekretara da stranama dade primjerke presude. It remains to add. Ostaje da se doda da je žalbeno vijeće odredilo da se 30. augusta 1999. u 14:30 saslušaju usmeni argumenti o odmjeravanju kazne za tačke spomenute u podparagrafima 4 i 5 dispozitiva. Svaka strana može o tom pitanju podnijeti pismeni podnesak do 25. augusta 1999.
U podnescima se može govoriti o relativnoj pravnoj težini krivičnih dijela spomenutih u tim tačkama sa stajališta kazne. Kao što je ranije rečeno, žalba na presudu o kazni riješit će se kada se donese odluka o odmjeravanju kazne za tačke spomenute u podparagrafima 4 i 5 dispozitiva. I da se vratimo na dosadašnji postupak, rezultat odluke žalbenog vijeća formuliran na način svojstven nekim pravnim sistemima, a možda i općenitije razumljiv, glasi: žalba žalioca na presudu se odbija. Protiv žalba tužioca na presudu se usvaja. Ima li bilo kakve molbe ili zahtjeva sa bilo koje od strana u ovom trenutku? There's no application. Sa strane žalioca nema. A za tužiteljstvo? Mi također nemamo nikakvih molbi ni zahtjeva. Dobro, ukoliko nema ništa drugo, žalbeno vijeće prekida raspravu. Right. Molimo, ustanite.